Dok se čeka kako i kada će biti nastavljen rad u odboru za izmjene izbornog i drugog zakonodavstva, tom parlamentarnom tijelu demokrate su danas dostavile predlog rješenja za lokalne izbore. Sa demokratama nema pogađanja. Lokalni izbor u jednom danu su rješenje oko kojeg nema pregovora. Za demokrate nije prihvatljivo rješenje, odnosno predlog DPS-a koji je plasiran izvještajem kvazi radne grupe broj 1, koja je inače radila bez učešća opozicije, a to je da svi lokalni izbori se održe tek 2022. godine. Zato traže da se ovo uredi lex specialisom, kojim bi bilo ustanovljeno da princip održavanja lokalnih izbora u jednom danu važi za sve naredne izborne cikluse. Izuzetak od izbora na četvorogodišnji mandat bio bi u onim opštinama u kojim je došlo do skraćenja mandata ili raspuštanja skupštine, a predložili su i niz rješenja za specifične situacije. Ova predložena normativna rješenja su u skladu sa Ustavom i Evropskom poveljom o lokalnoj samoupravi. Za ovakva rješenja demokrate se zalažu jer, kako su istakle, građani u Crnoj Gori izlaze na izbore na svakih nekoliko mjeseci, a funkcioneri zloupotrebljavaju položaj. Budžet se opterećuje bespotrebnim višemilionskim troškovima koji mogu da se usmjere u socijalna davanja ili infrastrukturne projekte. Svaki funkcioner koristi na nezakonit način budžetska sredstva kako bi uticao na volju birača. To radi jednokratnim socijalnim davanjima, rešenjem pitanja infrastrukture, partijskim zapošljavanjima, ucjenama poslom. Kada se izbori održavaju u svim opštinama, DPS neće moći da ministre, direktori i druge državne funkcionere koncentriše na jednu opštinu kako bi vršili enormne izborne zloupotrebe. Demokrate su najavile da će nastaviti sa predlaganjem rješenja za izbornu reformu uz nastavak bojkota parlamenta, jer po njima to je jedini način borbe za prve fer izbore u Crnoj Gori.